Opera Srpskog narodnog pozorišta obeležit će Svetski dan Roma u ponedeljak 8. aprila izvedbom čuvene opere Carmen Georgea Bizea na sceni Jovan Đorđević sa početkom u 19 časova. U glavnim ulogama nastupit će prvakinja opere Beogradskog narodnog pozorišta Sanja Anastasija, prvak opere Srpskog narodnog pozorišta Aleksandar Saša Petrović, Nataša Tasić-Knežević, solistkinja opere Srpskog narodnog pozorišta i ujedno istaknuta aktivistkinja za prava Roma kao nacionalne manjine u Srbiji i prvak opere SNP-a Željko Andrić. Iako se ova opera danas smatra jednom od najčuvenijih u istoriji operske umetnosti, njena premijera 1875. godine bila je osuđena na propast. Publika i kritika oštro su negodovali zbog postavljanja na scenu likova za tadašnje prilike nedoličnog ponašanja, krijumčara, žena slobodnog ponašanja i romkinje Carmen koja nehajno odvodi u propast narednika Dragonske garde Don Josea. Novosadska premijera ove opere izvedena je 2022. u režiji Ozrena Prohića. Ulaznice se mogu kupiti na biletarnici SNP-a putem sajta ili mobilne aplikacije.